Ulica Partizanskih kurira u Erdeću povezuje ne samo ovo nasilje, već i selo Baljkovac i zaseoke Petrovići i Bojanići sa gradom. Pored toga predstavlja i važnu saobraćajnicu između Fijatovih pogona u Grošnici sa industrijskim kompleksom kod 600 pola. Radovi se izvode u tri faze, rekonstruisana je kišna kanalizacija, uređeni trotoari sa obe strane. Ulice dužine 950 metara, širine 6,5 metara i imamo po metar i po dva trotoara. Vrednost investicije je isto najveća investicija koju smo izvodili ove godine, to je 85 miliona. Do sada odrađeni poslovi su vrednosti oko 45 miliona. Danas radimo asfalt na prvog dela fazno. Danas je prvi deo, imamo još dva dela, danas se radi negde oko 250 do 300 metara, 300 tona asfalta se ugrađuje danas i svi radnici su na svojim radnim mestima, tako da danas ćemo, nadam se, završiti ovaj prvi deo. Niskogradnja do kraja građevinske sezone planira da završi radove u ulici Lazara Pantelića, ali i da u završnu fazu dovede još neke Kragujevačke ulice. Sledeća ulica je Ivana Gošnjaka, koja se trenutno radi, tu se rade grubi radovi i privodimo i nju u kraju, da kažemo, pripremamo je već za finalizaciju za izradu asfalta. Ta ulica je takođe jedna od većih investicija, ali malo manja vrednostno, recimo nekih 7-8 miliona dinara. Radovi u koje je ušla i rekonstrukcija kišne kanalizacije u ulici Partizanskih kurira biće završeni za 15 dana, kada će ova uređena saobraćajnica biti puštena za saobraćaj.